udarnom terminu života grada, da bi nanijeli što veću nesreću na civilni počin koji se desio, zbog kojih pravosudni organi moraju provesti postupke ispred komisije za obilježavanje značajnih. Čajne, datume, događaj. Samo u spisku je ovo, ako to koga nisam da vidi, oni koji bi na lokalnom nivou da položi na ove stare koje... Ovo je jedan od dijela projekta obilježavanja centralnog dana civilnih žrtava rata 29. oktobra u Zeničko-Dobojskom kantonu. Je dan civilnih žrtava rata Zeničko-Dobojskog kantona i jedna od manifestacija je i ova. Doduše, ovo radi općina i grad općina. Mi smo ovdje učesnici u jednom dijelu sa Savezom za civilne žrtve rata Zeničko-Dobojskog kantona. Naravno da trebamo da dođemo, da obilježavamo, da se ovo nikad ne ponovi i da se ne zaboravi. Vidjeli ste, uvodničar je kazao da još nisu ni pronađeni, a kamoli procesuirani ljudi koji su napravili ovakvu težak zločin. Nije to samo ovdje, nažalost, nego širom Bosne i Hercegovine. Nadam se da će u perspektivi sudstvo i tužilaštvo raditi na tim poslovima, ganjati dok je svijeta i vijeka te ratne zločince, da se osude za ono što su uradili. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona i podržava i financijski Savez civilnih žrtava rata i u perspektivi ćemo i civilne žrtve rata koje imaju određena prava, vlada Zeničko-Dobojskog kantona ide u tom smjeru da se ta prava na neki način, evo, da se obim prava na neki način poveća zavisno od budžeta Zeničko-Dobojskog kantona. Meni je drago što sam ja danas prisutan ovdje. Svake godine želja veća, rana dublja. Ko nije doživio, daj Bože da ne doživi. Svih 23 godine molim Boga, a obraćam se sudstvu, da se samo pravda izvede na čistac. Vratit mi ne može. A zbog moje djece, djece Bosne, ja ću se boriti. Ako ne mogu ni voditi, ja ću puzati. Jer ne mogu dozvoliti da se dešavaju ovakve stvari. Ne samo ja, nego svi mi. A ko je to uradio, neko odgovara. Ja ne znam više šta da kažem. Željela bi da se sve civilne žrtve rata obilježi u gradu Zenici. Da se zna. Ako je jedna žrtva, nek ima jednu ploču. A obraćam se sa dvama novinarima. Dosta sam se obraćala svima. Zamolću vas. Pogledajte, možda se pročitati imena civilnih žrtava rata. Molim vas, ko ljude, ja kao majka. Pogledajte, ako možete pročitati gdje su civilne žrtve rata. Mnogi prođu i pitaju gdje.
kad ih dovedem, kaže, ne vidimo. Evo sad možete i vi to snimati. Hvala vam najljepše.